je nešto što je najznačajnije i ja gledam da pišem ono što je konkretno, što će koristiti nama i našoj djeci, i upravo sam prepoznao da mi danas trebamo izgrađivati svoj iman na način kako je to činila prva generacija muslimana. Iman koji Allah od nas traži da imamo. Iman koji je izgrađivao Allahov miljenik i poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Iman koji će popraviti stanje ummeta. Jer ovo što imamo danas u ummetu očito je nedostatak stvarnog imana. Zato što mi ušli smo u islam, rođeni smo u islamu, ali često nismo u stvarnom imanu. Ono što je Allah kaže u Kur'anu Kerimu, vi ste muslimani, ali iman nije ušao u vaša srca. E brojni su ljudi kod koji stvarni iman nije ušao u srca. Jer onaj u koga uđe iman, on postaje pravi musliman. A pravi musliman, kao što znate, neće iznevjeriti svoga brata. Pravi musliman neće raditi nešto što će zloupotrijebiti. Pravi musliman neće raditi ono što će oskrnaviti Allahove svetinje koje on dao na ovome svijetu. A mi vidimo u našem ummetu kakvo je stanje danas i gdje su muslimani stigli i koga danas muslimani obožavaju. Nas je gotovo 2 milijarde, ali mi ne predstavljamo gotovo ništa u svijetu. Upravo zbog ovog nedostatka stvarnog imana. Onaj koji ima iman, nikomu ne može nauditi. Onaj koji ima iman, svi drugi moraju da ga poštuju. Jer vi znate da je pred poslanikom, alejselam, i njegovom malom grupom ashaba, neprijatelj se na mjesec dana hoda bojao i drhtao pred njima. Danas pred 2 milijarde muslimana, Boga mi niko ne drhti, nažalost. Tu je problem. Gdje je problem? Problem je upravo u toj glavnoj srži, u suštini našeg životnog filozofskog puta, to je iman koji treba da posjeduje svaki musliman. I zato je na nama zadatak da mijenjamo koncepciju koju smo imali do sada. Da vratimo, dakle, onaj modalitet koji je poslanik, alejhiselam, pokazao u toku 13 godina svog poslaničkog života i rada u Mekki, kao što znate, tu se iman kovao, tu se iman bistrio i zato su imali tolika iskušenja, ali u njima jačao taj iman. I muslimani danas, kao što vidimo, jačaju. Jačaju zbog tih iskušenja koje imaju. I onaj koji je stvarni musliman, bez obzira na iskušenja, ona njega pomalo pripremaju, jačaju, kuju, isto kao ono željezo koje se kuje i ono neće biti dobro skovano, dobro zavrnuto, dobro izgrađeno dok ne prođe veliku temperaturu. A to je vatra. Kroz vatru dok ne prođe. Tako i ummet dok ne prođe kroz vatru. Ali znajući da je to iskušenje od Allaha, a to iskušenje za muslimane rješenje. Ali kad bi to znali, znaju oni koji imaju iman u sebi i zato su muslimani, prvi muslimani, kada bi poslanik alejhiselam naišao pored njih, a oni bili maltretirani, on im kaže sabren, sabren, polako, sabur, velekumul dženne i vaš je dženne tako Bog da. Zašto? Zato što nema dženneta bez iskušenja. I mi to moramo znati kao vjernici, kao muslimani. I ukoliko to budemo shvatili, vjerujte da će sva ta iskušenja biti prava rješenja za nas jednoga dana. Ne samo na ovome svijetu, nego čak i na ovome svijetu. Zato što će Allah dati da mi ojačamo kroz ova iskušenja kroz koja prolazimo, kroz ove razne, kao što vidite, vatre koje nas satiru sa svih strana, a nemoguće je ostaviti, što mi rekli, ostati ispravni ukoliko nemamo onog stvarnog, pouzdanog imana, one stvarne, pouzdane vjere koju Allah Želešanu spustio među nas. I mi smo došli sa tom žiškom imana na ovaj svijet, jer nas je Allah pitao prije nego što je stvorio naša tijela, prvo su duše bile stvorene, pa onda sve duše Allah upitao, lastu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar, a onda sve su duše odgovorile, kalu, bela šehidna, nego šta, ti si naš gospodar. Dakle, tu su rekli i muslimani i nemuslimani. To su rekli i oni koji ubijaju muslimane i oni koji bivaju ubijeni od strane oni koji ubijaju. Svi su kazali, šehidna,
mi vjerujemo u tebe i svjedočimo da si ti naš gospodar. E sad je problem ko stvarno svjedoči da je Allah njegov gospodar na ovome svijetu. I od nas muslimana, ko svjedoči? Svjedoči onaj kome Allah iznad svega. Kome je poslanik alejhi selam iznad svega, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Imam Buhari i Muslim, jel tako, da neće osjetiti slast imana an yakuna Allahu wa rasuluhu, kako ide, znači neće osjetiti slast imana dok mu Allah i poslanik ahabbe ilayhi mimma siwahuma ne budu draži iznad svega onoga što imaju, iznad svega Allah i njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam. E kada uzmete nas danas u svijetu, muslimane, bilo lidere političke, bilo ulemu, bilo koga drugog, gdje je, je li Allah iznad svega? Je li poslanik sallallahu alaihi wasallam iznad svega? Gdje smo mi? Mi kao džematlije, mi kao ljudi, kao članovi zajednice, gdje smo? Je li nam Allah iznad svega? Ako je Allah iznad svega, onda poštujemo ono što on donese. Onda prihvatamo ono što je on kazao, onda slijedimo ono što je on naredio, a odvraćamo i sebe i drugi od onoga što je zabranio. Ako nije tako, onda mi nismo osjetili slast imana. Slast imana ima onaj koji Allaha stavi iznad svega i njegovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I onda sve dolazi na svoje mjesto. Wa yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. I da čovjeka voli svog brata, da voli čovjeka, da voli samo radi Allaha, a ne radi interesa. E sad vi uzmite pa pogledajte, ko voli svog brata, svog komšiju, svog ahbaba koji dolazi s njim u džemat, koji ga voli radi Allaha isključivo? A da ne gleda na ove dunjaluške stvari, dunjaluk Allah daje, nafaka je tebi zagarantovana, ali Allah od nas samo traži da mi Allaha stavimo na pravo mjesto. Dakle, da je iznad svega on i njegov poslanik, alejhi selam, i da onda slijedimo njega, a da prema svome bratu, muslimanu i komšiji budemo lijepi, dobri i da ga volimo i želimo mu ono što želimo sami sebi i da pokušamo da budemo u što ljepšem ahlaku prema tom čovjeku. I da se bojimo da ćemo biti vraćeni onaj u kufr, kao što se bojimo da ćemo jednoga dana biti vraćeni ili bačeni u vatru. Da se bojimo kufra. Ko se to danas boji kufra? A kufra između ostalog priznavati nekoga drugog osim Allaha. Vjerovati da neko drugi daje na faku. Da neko drugi vlada svijetom osim Allah. I zato je nama potrebna obnova naše vjere koja je na neki način zakržljala kroz razne ove insinuacije, kroz razne kombinacije koje se šire danas u svijetu, kroz razna sektaška učenja, kroz razne ateističke, sekularističke predstave koje nam se pomalo poturaju, kroz razne medije koji nam na neki način obezglavljuju naš život. E, na nama je zadatak da se vratimo na taj prvobitni koncept koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio, a prva generacija muslimana koja je poznata kao prva kuranska jedinstvena generacija koja je pokazala kako čovjek od krvi i mesa može da živi kao vjernik i da ga Allah stavi na takvo mjesto da o njemu kaže Allah u Kur'ani Kerimu o toj generaciji: kuntum hajra ummetin uhriđet lin nasi te'muruna bil marufi o tenhevna anil munkeri ve tu'minuna billah. Vi ste najbolja generacija koja se ikada pojavila na kugli zemaljskoj. Toliko milijardi, Allah hvali ovu prvu kuransku generaciju. Ona je kompletna generacija, dakle, bila u itaatu Allahu Dželešanu. I ne trebamo mi prepisivati ni od koga. Ni od Amerike, ni od Britanije, ni od Rusije, ni od bilo koga drugoga. Mi imamo koncept koga je Allah, vidite, pohvali u Kur'anu. Generaciju, reprezentaciju koja je najbolje odigrala svoju ulogu na ovome svijetu. Mi ne trebamo izmišljati, ljudi, toplu vodu. Mi imamo sve. Sve nam pokazano u našoj lijepoj knjizi. Allah to govori. Poslanik alejhiselam 23 godine svog poslaničkog života tako lijepo, direktno, fino, ilustrativno nam pokazao kako možemo postati i muslimani, i dobri komšije, i dobri vjernici, i dobri prijatelji, i humani ljudi, i džennetlije. To niko nam ne može drugi pokazati. Prema tome samo trebamo se vratiti u tu jednu, kako bi rekao, ulogu koju je odigrala prva generacija muslimana.